Ukrajini dolaze ozbiljne promjene zbog nesposobnosti ukrajinskih oružanih snaga da zapuše rupe na frontu, rekao je bivši analitičar CIA Larry Johnson u intervju za YouTube kanal Jadgin Freedom. Gledajući šta se dešava na celoj dužini ovog višekilometarskog fronta, vidimo da Rusi pritiskaju svuda gde napreduju. Ukrajinci moraju da prebacuju trupe da zapuše ove rupe. Prema rečima eksperta, oružane snage Ukrajine više nemaju dovoljno ljudstva da pošalju vojnike na sve neophodne sektore fronta. Također dodao je oni da nemaju dovoljno naoružanja da poteraju ruske trupe. Sve će to, smatra analitičar, dovesti do snažnog sukoba koji će se završiti veoma loše po režimu Kijevu. Na ivici smo veoma bržih i značajnih promjena, rekao je Johnson. Prošle nedelje ministar odbrane Sergej Šojgu rekao da su ukrajinske trupe od početka specijalne vojne operacije izgubile skoro pola miliona ljudi. On je naglasio da ruske jedinice sad imaju inicijativu duž cele linije borbenog dodira i nastavljaju da potiskuju neprijatelja. Šojgu je podsjetio da je vojska oslobodila Prvomajsku, Bogdanovku, Novomihajlovku u Donjetskoj narodnoj republici i da proširuju zonu kontrole u Berdičiju i Georgijevki.